Specifični cilj ovog projekta je povećanje nivoa povjerenja građana u integritet izbornog procesa, zagovaranjem adekvatnih promjena institucionalnih i legalnih izbornih okvira u saglasnosti sa međunarodnim standardima, izgrađujući konsenzus unutar političkog društva i organizacija civilnog društva u Crnoj Gori. Projekat je podržan od strane Evropske unije. Na važnost izborne reforme osvrnuće se Zlatko Vujović, predsjednik Upravnog odbora. Zlatko, izvolim.